قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala i neka njegov mir i spas na najdobrijim poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njegovom časnom porodicom, sve njegove drugove, na sve one koji se dobro su njega dana, ma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nama je ostalo još par hadisa u poglavlju koje govori o idamu Rasula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno ono jelo koje je Rasul sallallahu alejhi ve sellem jeo sa hljebom. U prvom hadisu Enes ibn Malik radijallahu anhu kaže da Resul sallallahu alejhi ve sellem priredio svadbenu gozbu Safiji radijallahu anha, svojoj supruzi, majci pravovjerni, i da se ta gozba sastojala od datula i savijeka. Datule su vama poznate, a savijek je inače hrana, znači uzmije se brašno, da li bude pšenično ili od ječma, i stavi se u njega ulje i to se izmiješa dok se napravi hrana. Dok u drugoj predaji, u predaji koja je imama Buharija, znači Sahih Buharija, kaže isto tako Enes ibn Malik, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem napravio gozbu za Safiju radijallahu anha i da je, znači pored datule, da je serviran hajs. Hajs je hrana koja bi mogla nakoličiti našoj halvi. U smislu da se uzme brašno, uzme se ulje ili maslo i isto tako se uzmu datule i to se izmiješa navrati dok se ne dobije hrana. Iz ovog vidite skromnost Resula sallallahu alejhi ve sellem i isto tako vidite skromnost svadbenih gozbi kod najboljeg Allahovog tebareke ve taala bića, a to je Resul sallallahu alejhi ve sellem, i isto tako kod njegove supruge Safije. Znači, ne možemo sada reći ili smatrati ili možda misliti da Resul sallallahu alejhi ve sellem na ovaj način nije počastio Safiju. Pa ćemo reći možda je Resul sallallahu alejhi ve sellem u drugim slučajevima kod drugih svojih supruga pripremao meso. Safija radijallahu anha je bila iz Benu Israil, odnosno Resul sallallahu alejhi ve sellem je oženio kada se vratili sa Hajbera, kada Resul sallallahu alejhi ve sellem osvojio Hajber. Safija je pala u roblje. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem na prijedlog ili savjet drugih svojih drugova, on je oženio, odnosno uzio za sebe, na način da je otkupio od drugog ashaba, to je Dihje, koja je njemu došla Safija kao udje vratno plijena. Resul sallallahu alejhi ve sellem je otkupio sa 7 drugih rokinja, znači tu je prvo počašćena Safija. Nakon toga je primila Islam. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem je učinio njen Islam kao bračni, kao bračni dar za nju, odnosno mehr. Resul sallallahu alejhi ve sellem mogao je Safiju da zadrži kao robkinju i mogla je tako da živi u poslaničkoj kući, ali ona je primila Islam i Resul sallallahu alejhi ve sellem je počastio da je oženio. Tako da ona došla do jedne od najvećih stepena kod žena, a to je da je bila supruga Resula sallallahu alejhi ve sellem, naravno na dunjalku, a isto tako je na ahiretu. Zašto je Resul sallallahu alejhi ve sellem oslobio iz roblja, zašto je uzeo za sebe? Pa zato, kao što kaže sam učenjanci, da je ona bila od čerka od uglednika Benu Israila. I njen suprug koji je ubijen na Hajberu isto tako bio uglednik. Pa su rekli drugovi Resula sa svem, o Boži poslaniće, Safija priliči tebi. Jer ipak ona čerka od čovjeka koji je imao mjesto u Benu Israilu, treba da je ti oženiš, pa Resul sallallahu alejhi ve sellem je ono što je bilo kod njega u tom trenutku, a to je na putu od Hajbera prema Medini, ono što je imao kod sebe, on je sa tim napravio ili načinio gozbu. I dok se u ovom hadisu spominje sevik, isto tako temil hajs, znači da je ta hrana, da je odabrana. I zato Resul sallallahu alejhi ve sellem, znači ono što je imao kod sebe, on je to napravio i on je to servirao i pozvati su bili ljudi
da učestvuju u tome, tako da je Safija počašćena. Isto tako kažu, dok je Safija radijallahu anha putovala sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, on bi pomagao da se penje na jahalicu. Pa bi Resul sallallahu alejhi ve sellem stavio svemu babere kruke da ona stane nogom pa da se popije na jahalicu. Ali mnogo puta smo rekli da uvijek između te generacije, iako je Resul sallallahu alejhi ve sellem je, on je poslanik, njegovi drugovi su ashabi, njegove supruge su isto tako majke, ali ta generacija koja je bila odgajana sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, čak više vidimo da je Safija ovdje, znači vrlo malo dana je prošlo od njegovog islama, kaže nije htjela da nagazi sa stopalom na ruke Resula sallallahu alejhi ve sellem, već bi nagazivala svojom podkoljenicom, znači stavila bi nogu i tako bi stala, ne bi htjela da gazi ruke Resula sallallahu alejhi ve sellem sa svojim stopalama. Iz ovoga se hadisa razumije da je Resul sallallahu alejhi ve sellem jeo sevir, i pojasnili smo šta je to sevir, isto tako da je Resul sallallahu alejhi ve sellem jeo hajs, i pojasnili smo šta je to, odnosno šta se misli od toga jela. Drugi hadis, Džabir sin Abdullaha prenosi ovaj hadis. Inače, Džabir je bio mladić od Ensarija. Kaže, došao je Resul sallallahu alejhi ve sellem u našu kuću. Pa su mi zaklali ovcu, pripremili, servirali. Pa je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, obraćaju se njima, i isto tako oni koji su bili sa drugom Resula sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vi kao da znate da mi volimo meso. Znači, iz ovog hadisa razumije da je Resul sallallahu alejhi ve sellem konzumirao meso. I prethodno smo spomenuli da je Resul sallallahu alejhi ve sellem konzumirao meso. I kaže autor ove knjige, a to je Imam Tirmizi, Allah mu se smilovao, a kaže, za ovaj hadis je vezana priča. Koja priča? Kod imama Ahmeda je došao ovaj hadis, došao je ta priča, a to je da je Džabir otišao kod Resula sallallahu alejhi ve sellem da traži da mu pomogne da izmjeri dug. Jer Džabirov otac, Abdullah, preselio je na Uhudu i iza sebe ostavio je dug, iza sebe ostavio 7 čerki. Džabir je se oženio sa ženom koja je bila pušćenica, raspušćenica. Zašto? Da bi se ona mogla briniti o njegovim čerkama. Znači, vidite kako su te prve generacije pojmale stvari. Pa kaže, došao sam kod Resula, sallallahu alejhi ve sellem, rekao mu, o Boži poslaniče, možeš mi pomoći da vratim dejn, odnosno dug. Pa mu kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, vrati se kući, doću ja tebi. Pa je došao, znači došao je Resul sallallahu alejhi ve sellem, odnosno dođe kod Džabira. A kaže, prije toga Džabir, ja sam rekao svojoj ženi, kada dođe Resul sallallahu alejhi ve sellem, nemoj da sa njim razgovaraš. Nemoj da mi šta govori. Zašto? Pa kaže sam učenjaci da bi se žena, odnosno njegova supruga, pridržavala etike edeba, da ne bi razgovala sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, ali isto tako da ne bi Resula sallallahu alejhi ve sellem preokupirala sa drugom stvaru od one stvari koja je osnova zašto je Resul sallallahu alejhi ve sellem došao. Resul sallallahu alejhi ve sellem došao kod Džabira da mu pomogu da se riješi duga. I sad ako dođe, ako bude žena ga pitala za druge stvari, postoji onda mogućnost da će Resul sallallahu alejhi ve sellem zaboraviti zbog onog zbog čega je došao. Pa kaže Džabir, kada je došao Resul sallallahu alejhi ve sellem, mi smo mu zaklali ovcu, kao što je došao u prvom hadisu, pripremio se, jeli Resul sallallahu alejhi ve sellem je to jeo, pa onda rekao, kaže, o Džabir, obratio se Džabiru, kaže, vi kuda znate da mi volimo meso. Iz ovo se razumije, kaže islamski učenjaci, da kada dođe gost, da treba reći određene riječi da domaćinu bude drago. Znači, Resul sam kad se obratio s ovim riječima Džabiru, znači, tijelo je da se on razveseli, da kaže, maša, vi kuda znate šta ja volim, maša, vi ste pripremili ono što ja volim. Možda je Džabir i znao, odnosno, naravno je da je znao, jer su i drugi Resul sam znali da on voli meso, odnosno, da plečku i tako. Ali kad se nešto servira, čovjek kaže, mašala, znači u ovom se sad slučaj radi o mesu, ako se servira gostu nešto drugo, kaže, maša, ti ko si znao da ja volim zeljancu, ti ko si znao da ja volim ovo, kako si to ti znao? Naravno da onaj koji je to pripremio, bit će mu drago. Pa Resul sam sad kada je krenuo da izađe, kaže mu žena, o Boži poslaniče,
donesi salavat na mene, na moga muža, odnosno donesi salavat na nas. Žena nije slušala džabre, ali na moga pričala kad ovaj resul salavat, sve nama žena ko žena. Mora, zadnja nježina. Ali kažu islamski učenjaci, jel, i u samom hadisu se kaže razumije, znači kad resul salavat, on je rekao resul salavat, neka je Allahov salavat na vas. Znači to je dova od Resula sallallahu alejhi ve sellem, to je dova prema njemu. Pa kad izašao kod njega Džabir, kaže, zar ja tebi nisam rekao, a ti kaj ne govoriš ništa Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, jes. Ali kaže, ja nisam mogao dopustiti sebi da Resul sallallahu alejhi ve sellem dođe u kuću, da otide iz kuće, a da ja ne kažem najmanj ruku puti dovu. Pametna žena bila, pametna. Znači pametna, i ne prenosi se da li je Džabir galamio, nije, ne znam, vi se vratite na te revajete, vidite da li šta je dalje rado ovdje, znači hadisu, ne prenosi se. Znači, bila je inteligentna, već kad je došlo Resul sallallahu alejhi ve sellem, bi kao, Bože poslaniće, uputi dovu. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem uputio dovu i kažu islamski učenjaci, mi sad ovi koji smo došli, nismo ni od ashaba, ni tabe, ni tabe, i na ovi vamo, onaj, u red zadnji, pred kijametski dan i tako dalje, nismo imali kamut priliku da vidimo Resul sallallahu alejhi ve sellem, da Resul sallallahu alejhi ve sellem uputi salavat nama, našoj porodici, djeci. A kažu islamski učenjaci da su ostala odrađena djela, koje kad čovjek bude učio, odnosno kad bude radio, Resul sallallahu alejhi ve sellem će donositi salavat na njega, odnosno određena djela. Ta djela treba da se iščitavaju i da se ona traži da se primjenjuje, da bi se na nas i na našu porodicu, na djecu, da bi se donosio salavat. Također, drugi hadis koji isto prenosi Džabir radijallahu anhu, kaže, izašao je Resul sallallahu alejhi ve sellem, ja sam izašao sa njim, pa smo ušli kod žene od Ensariki. Pa ona zaklala ovcu, znači servirala je Resul sallallahu alejhi ve sellem, pa Resul sallallahu alejhi ve sellem jeo. Nakon toga mu je servirala ruta, a to je datule koje su mehke, koje su sazrele. Nakon toga Resul sallallahu alejhi ve sellem se abdestio, pa je za podne namaz. I onda je klanjao. A potom je se udalio, pa je se ponovi vratio, pa je ono što je ostalo od mesa, servirano mu je ponovi, pa Resul sallallahu alejhi ve sellem jeo, pa Resul sallallahu alejhi ve sellem kanjao kintiju i nije se abdestio. Znači kaže Džabir, izašao je Resul sallallahu alejhi ve sellem i ja sa njim. Kaže sam su učenjaci, drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem su birali riječ. Nije rekao, izašao sam ja i Resul sa mnom. Ne, nego je rekao, izašao je Resul i ja sam sa njim. Da se ne bi razumjelo da je Resul išao sa Džabira, odnosno da je Džabir osnova da Resul sa osam ide za njim. Ne, Resul ide kada ja sam išao sa njim. Pa smo ušli kod žene od Ensarija, ne prenosi se ime ove žene, ne prenosi se razlog i tako dalje, ali ono što moramo mi uvijek imati na umu, da Resul sa osam nije ulazio kod žena tek tako. Da se ne bi razumio da Resul sallallahu alejhi ve sellem ulazio kod žena kako je stigao. Ili je tražio dopust, ili je bio njen mahrem, nije spomenuto, ili je znači bio Džabir, ili kada kažu o islamskim učenjaci da čak više Resul sallallahu alejhi ve sellem može da ulazi kod žena, znači mora sigurno postojati šerijatski okvir kada Resul sallallahu alejhi ve sellem ušao kod ove žene od Ensarije. Pa ja kažem, žena mašala, žena zakrala ovcu, pripremila je, servira Resul sallallahu alejhi ve sellem je jeo, kada je završio, znači ovaj sve prije podne namaza, nakon toga mu je servirala svježe datule, Resul sallallahu alejhi ve sellem jeo, nakon toga je ustao da klanja podne i abdestio se. Hoćemo sad reći da je Resul sallallahu alejhi ve sellem izgubio abdest zato što je jeo meso koje je pripremato na vatri, o tome se već prethodno govorili, rekli smo da je ispravno mišljenje da ne treba da se uzima abdest kada se konzumira meso koje je pripremljeno na vatri. Jer to je bilo zadnje kod Resula sallallahu alejhi ve sellem. A razumjet će se kasnije i iz druga, to je da je Resul sallallahu alejhi ve sellem ponovno se vratio, serviran ostatak mesa Resul je jeo, klanjao i kinju namaz i nije se abdestio. Jer da se trebao da se abdesti, onda bi se abdestio Resul sallallahu alejhi ve sellem za kindiju. Onda bi značio da je izgubio abdest, a nije izgubio abdest. I onda se može reći da je Resul sallallahu alejhi ve sellem u prvom slučaju je obnovio abdest, nije imao abdesta, ili pak je abdestio abdest na abdest. Kako sada reći, ono su kako tumači, kako pojmati da je Resul sallallahu alejhi ve sellem u toku dana jeo dva puta meso. Iako je Aisha radijallahu anha rekla,
da Resul sallallahu alejhi ve sellem nije se zadovoljio, odnosno nije postao sit od hljeba i da nije jeo dva puta meso u jednom danu. Kaže sam učenjaci, vrlo lako je to shvatiti. A to je da Resul sallallahu alejhi ve sellem nije pojeo ovcu čitavu, da se razumijemo. Nego je jeo određenu količinu koja je sigurno bila manja, ustao, otišao, kad je klanjao, vratio se, serviramo isto tako meso, jer su sam jeo. Kod Aiše, odnosno hadisu kod Aiše se kaže da Resul sallallahu alejhi ve sellem sit. Nije nikada bio sit od hljeba. Što znači da Resul sallallahu alejhi ve sellem nije jeo ova dva puta meso da je postao sit. Nego jeo malo, otišao je na namaz, vratio se, ponovo jeo. I kaže, inače, kada je čovjek ugostio, možda će jesti više nego što to jede kod kuće, a isto tako se može razumjeti za hadisa, da nije bilo mesa i da nije servirao Resul sallallahu alejhi ve sellem meso, Resul ne bi ga uopšte tražio, tako da nema suprotnosti, hvala Allahu dželešanu, između ovih hadise. Umu Mundir, jedna od tetki Resula sallallahu alejhi ve sellem, kaže, došao mi Resul sallallahu alejhi ve sellem, ušao je kod mene i sa njim je bio Alija. I kod nas se nalazilo obješeni grozdovi datula. Možda ste imali priliku da vidite da datule rastu tako, znači bude prut i sa strana bude datule, budu hurme i dođe ovaj koji se bavi osjeće gore i to bude isto kao grozd. Naravno, osjeku te datule dok su još, mi ne možemo reći da su zelene, ali još nisu sazrele. Znači budu žute, ali budu tvrde. I ostave i tu i onda one postepeno sazrijevaju i onda dođu uzmu ta koja je pod navodima strula, uzme i jede. Kaže, mi smo to imali, jer su stanovnici Medine bili poznati po datulama i tako su radili. Pa šta ona rada, skidala bi to, davala i Resul sa osem bi jeo i Alija bi jeo sa njim. Pa je se Resul sa osem obratio Aliji. Kaže, o Alija, polako. Kaže, nemoj da jedeš, jer kaže, ti si nafik, a to je da je Alija bio bolestan, pa je tek ozdravio. I kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem, što se tiče tvoga zdravlja, znači ti se još oporavljaš, nije dobro da jedeš svježe te datule. I kaže, Alija se prošao, znači njemu Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao to zato što nije volio Aliju, zato što je Resul sallallahu alejhi ve sellem više ostane hrani, nego je rekao Ali tu zdravstvenu korist, a to je kad se oporavljaš nemoj da jedeš hurme, nemoj da jedeš datule. Pa kaže, nakon toga, kaže ona, Alija je sjeo, a Resul i dalje jeo te hurme, pa sam ja uzela silk. Silk je inače britva, znači povrće, odnosno zelje, uzela to zelje i uzela sam ječam. I onda je napravila tu hranu. Znači uzela je brašno i uzela je to zelje, napravila je tu hranu. I zato je navedeno ovaj hadis da je Resul sallallahu alejhi ve sellem to je jeo. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem se obratio Ali i rekao, kaže, jedi ovo je za tebe korisnije. Pa kaže sam učenjaci, se iz ovoga razumije da se čovjek tek oporavlja da je dobro da jede. Znači, te ovo zelje, znači britva ta, zajedno sa brašom od ječma se to napravi hrana da se jede, jer je to dobro za čovjeka koji se tek oporavlja. Također se razumije iz ovoga hadisa da se može jesti i stojeći. Ja kaže, Alija je sjeo, a Resul je jeo. Što se može razumjeti da je Resul sa oselem jeo stojeći, a da je Alija, da kada je Alija, znači sjeo. A Aisha radijallahu anha prenosi, i to je prezadnji hadis, prenosi sunet Resula, odnosno njegovo ponašanje, njegovo življenje, odnosno njegov način ishrane. A to je da bi znao ući kod svojih supruga i pita, kaže, imate nešto da jedete prija podne, ima nešto se doručkuje? Kažu, nema. Kaže, poslanik sa sram, onda ako nema, ja postim. Drugi puta kada bi opet ušao, rekla bi mu Aisha, o Boži poslaniće, nama je poklonjeno, znači ima poklon koji je nama poklonjen, pa kaže, šta je to? Kaže, hajs. A to smo već spomenuli, znači datule
i isto tako brašno zajedno sa masom napravi se tako. E to nam je pogled. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, ako je tako, ja sam već bio zapostio i kad Resul sallallahu alejhi ve sellem bi jeo. Znači, kaže sam učenjac iz ovog hadisa, razumije se dvije mesele, odnosno dva stanja, to je. Da bi Resul sallallahu alejhi ve sellem ne bi zapostio. Znači, nije nadjetio post. Naravno, ovdje se govori o nafili. Znači, ne bi zapostio. Uđe ko supruga, imaš nešto se doručkuje, ono kao je, nema o Boži poslaniče. Resul sallallahu alejhi ve sellem ne bi pravio po kući probleme, galamiju, zašto nema sam ja donio, zašto niste pripremili, tako dalje. Šta je rješenje? Postim. I Resul sallallahu alejhi ve sellem znači zapaštao na filu post i kažu sam učenjaci, iz ovo se razumije da ne moraš na večer, znači da zanijetiš post, odnosno ne moraš zanijeti prije samog posta. Post, ako nisi jeo i nisi pio i nisi približavao supruzi, znači možeš da zapostiš u toku dana, kao što je to Resul sallallahu alejhi ve sellem radio. Ili druga situacija, Resul sallallahu alejhi ve sellem posti. Naravno, misli se na dovoljni post, uđe ko svoj subro kaže, ima nešto da se jede, onemu kažu, znači došla me hrana, kaj ja se zapostio, ja ću da jedem. Što znači da je čovjeku dozvoljeno, po pitanju dobrovoljnog posta, može da zanijeti post kasnije, ne mora odmah, znači na sabah i tako dalje, ili pak može da post dobrovoljni prekine, kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem radio, jer kažu odredi sam učenjaci od Hanefije, kada čovjek zaposti post, mora da potpuni. Misli se na nafilu, zašto je to ibadet i kad si krenuo da postiš, moraš da ga upostiš, da ga upotpuniš, ali vidimo ovdje kako je bila praksa Resula sallallahu alejhi ve selleme. I na kraju zadnji hadisa, to je, kaže Enes radijallahu anhu, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, volio bi. Ili bi mu pričinjavalo zadovoljstvo ono što ostane od hrane. Vi dobro znate kada se sprema određena hrana, da zna ostati u loncu ili posudu koja se sprema. Ostane određena hrana. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem je to volio. Da li to bilo meso, da li to bilo brašno, da li to bilo datole. Znači ostane, ne može sad zagoriti, možda zagorne, zagorne. Znači to je Resul sallallahu alejhi ve sellem volio. Zašto kaže, jer inače ti ostaci hrane budu ukusni, bliži su dole vatre, možda sad onaj koji je nastao i tako da je trebalo zvonio ovdje hranu, pojasnim to i tako, danje lonci i ostalo, ali ona je znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem volio to, jer znači bilo ukusnije, bliže vatri i tako dalje. Ali isto tako kaže islamski učenjaci, iz ovog hadisa se razumije druge pouke, poruke, a to je da je Resul sallallahu alejhi ve sellem zaista živio skromno. Zašto? Volio je da jede tu hranu. Znači, ako ostane nesto, Resul sallallahu alejhi ve sellem se nije oholio, nije se kibirio. Da ja to jedim? Neću. Nego Resul sallallahu alejhi ve sellem jeo to. Pa tako ako ostane hrane, što smeta čovjek jede? Pa čak da i ne pogriješ. Pojedi to, jer Resul sallallahu alejhi ve sellem to volio. Nemoj ostavljati tu hranu, mi smo već prethodno govorili, ne znamo u čemu je bereket. Nemoj ostavljati prokletom šetan, uzmu tu šepu, završi je, kao što bi njega prije govorilo, znači da to bude sunne, to završi, na kraj laše je prat. Lamar se smije, znači laše je prat, nećeš rada lam, tako znači laše je, ti to pripremiš, kasnije se samo se opere. I isto tako se iz ovog hadisa razumije, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem davao prednost drugima. Na koji način? Pa svi bi jeli i onda ono što ostane, znači dole Resul sallallahu alejhi ve sellem bi jeo. Dao je prednost i supruzi, i djeci, i već unučad, možda imate bi unučad, i dao bi, ako si rekao zatim, gostiju, dao bi prednost i svojim slugama, i onda bi na kraju ono što ostane Resul sallallahu alejhi ve sellem bih jeo. Znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem takav bio, ja sam bio rekao da smo završili hadise, jesmo stvarno završili, znači samo je ostao jedan hadis, koji je inače slab je hadis, ali islamski učenjaci se osvrnuli na njega, pa eto mi ćemo samo ga nakon spomenuti radi ibreta. Prenosi se hadis od Fajda malo bi dulebni, a Ali ibn Ebi Rafija. Znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem svoje, kako znate, oslobođuje robe, pa se prenosi, znači, od ti, da su došli Hasan ibn Alija, znači, Alija, svi dobro znate ko je, njegov sin Hasan, i da je došao ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, i da je došao ibn Džafer, znači, Abdullah ibn Džafer, ibn
Talib. Znači sve su to bili djeca, znači mladići, i sve su to bili Amidžići, može se reći Amidžići. Došli su kod Selme, koja je bila supruga od Ebu Rafije. Znači Ebu Rafije je bio oslobođen i rovi Rasula sa Selem, njegova supruga je bila Selma. Zašto? Zato što je Selma pripremala hranu Resulu sallallahu sallam. Znači ova tri mladića su došla. Znači zašto su? Šta su htjeli od njih? Pa kaže, rekli su joj, napravi hranu. Znači onu hranu koja ste pravili Resulu sallallahu sallam i koja se njemu sviđala i koju on volio da jede. Znači ova, ovi mladići nisu doživjeli da jedu sa Resulom sallallahu sallam hranu, i sad su željeli da vide šta je Resul sallallahu alejhi ve sellem jeo, koji je najbolji način ili metoda, idemo kod kuharice Resula sallallahu alejhi ve sellem, kaže da nam napravi nešto što je Resul sallallahu alejhi ve sellem jeo i što je se to njemu svidilo, što volio da jede, da mi to probamo. Kaže im ona, ja bunej, znači obraća se jednim od nje, ili ako treba svima, kaže, o dječaku, kad neće se to tebi danas vidjeti. Znači, ja mu kaže, a koliko je to vremena prošlo od smrti Resula sallallahu alejhi ve sellem, a što reći da za nas? Kaj sada ja kad tebi taj pripremim hranu, kaj ne se tebi svi to. Zašto? Napredova dunjaluk. Napredova hrana. Sada je hrana različita. Ja ono što ti napravim, što je Resul sallallahu alejhi ve sellem volio i čemu je se divio, neće ti se svidjeti. Međutim, oni su bili uporni, kaže, ne napravi nam. Pa je ona ustala. Uzijela je ječam i samljela ga. I onda ga stavila u posudu, znači određenu posudu, i nalila je na njega ulja. I onda je miješala to ulje i onda je dodala malo začina i približila im, odnosno servirala ima i rekla, kaže, to je hrana koja se Resul sallallahu alejhi ve sellem divio i koju je volio. Ja sam malo vratio tamo na video, vidite kako se to priprema, znači jest tako, uzmeš brašno i vi možete kod kuće dobiti, uzmeš brašno i uzmeš akav, znači posudu i stavi brašno, malo nasi ulja i navrati vješa, miješa da se tu malo ne pohvata oko neke kulice i uzmeš onda nešto malo začina, malo, ne sad, dva naredaš, 20 neki pa to napraviš i kaže to malo, to je Resul sallallahu alejhi ve sellem volio da jede i to ga je divilo. I onda šta reći da kažemo za našu sada kuhinju, za naše recepte, za našu hranu i za poslaničku hranu Resula sallallahu alejhi ve sellem, vidite kako Resul sallallahu alejhi ve sellem skromno živio. Ima hranu, ima šta sjede, nema, ja postim. O Boži poslaniče, ti postiš, jesu. Ali imam nešto da jedem, ako je dobro, ja ću da jedem. Ima o Boži poslaniče, nešto ostalo hrane, dobro daj da jedem. Jer preokupacija Resula sallallahu alejhi ve sellem nije bila hrana. To je bilo sredstvo koje čovjek mora da jede, da je mogu da živi, da mogu da radi, da mogu da obavlja one svoje obaveze, ali je bila njihova preokupacija, je bila je ahiret, je bilo zadovoljstvo Allah tabaraka wa ta'ala. Molim Allah azza wa jalla da se okolismo što čuli, da to bude i dokaz za nas, a ne proti nas, a puru kao bihada, u estakru, u alakum, fasabinu lakuru, rahim.